نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، uzvišeni stvoritelj tabaraka wa ta'ala je iz svoje apsolutne mudrosti odlikovao jedne ljude na drugima, pa je odlikovao poslanike nad vjerovjesnicima, a vjerovjesnike nad ostalim ljudima, pa je čak među poslanicima odlikovao jedne na drugima. Tilke rusul fadalna ba'dahum ala ba'd. Jedni poslanici su odlikovani na drugima i njihov stepen nije isti. Tako ostali ljudi, kao što je uzvišeni Allah odlikovao se ođeli jedna vremena na drugima i odlikovao jedna mjesta na drugim mjestima. I u tom pogledu postoji velika razlika među mjestima i vremenima. Od posebno odabranih vremena, a u isto vrijeme i mjesto, jeste dan Arefata. Dan koji se ponavlja samo jedan put u godini. Dan u kome uzvišeni Allah prima dove od svojih iskrenih robova. Kako je došlo u jednom hadisu u vezi s čijom vjerodostojnošću postoji razilaženje među hadijskim stručnjacima, da je poslanik s.a.v. rekao hajru dua, dua u jeume arafe. Da je najbolja doba arefatska doba. I došlo je u hadisu, u predanju, da je Umu Selema kazala da se toga dana uzvišeni Allah spusta na dunjalučko nebo. A uzvišeni Allah se ne spusta na dunjalučko nebo osim u odabranom vremenu, kao što je zadnja trećina noći, koja je posebno vrijedna kod uzvišenog Allaha. Dan Arefata ima velike odlike. Mi ćemo spomenuti večeras ukratko neke od tih odlika. Prvo, dan Arefata je sastavni dio ili dan koji pripada svetim mjesecima. Uzvišeni Allah kaže inne iddete šuhuri inda Allahi isna ašara šahren fi kitabillah. Ja ono hanaka sema vati olat. Minha arbaatun hurum. Kod Allaha broj mjeseci je 12 u njegovoj knjizi, kada je stvorio nebesa i zemlju. Četiri su sveta mjeseca. Pa su spomenuta bez pojašnjavanja o kojim se mjesecima radi. Pa je pojašnjenje došlo u hadisu Ebu Bekreta radijallahu anhu, Nufeyja ibn Harisa, gdje kaže da su to Zulqijade, Zulhidže i Muharrem i Ređep plemena Mudar, koji je posebno vodio računa o tom mjesecu. I došlo je u ovom hadisu da je poslanik sasvim rekao, kaže, vrijeme se je vratilo onako kakvo je bilo kada je uzvišeni Allah stvorio nebesa i zemlju. Jer su ljudi u davna vremena pomijerali sve te mjesece kako im je to odgovaralo, pa onoga momenta kada je poslanik sasvim činio, ili one godine kada je činio oprosni hađ, tada se je vrijeme vratilo na svoje mjesto i u svoj oblik kako je uzvišeni Allah stvorio vrijeme u 12 mjeseci. I ostalo je do dana današnji takvo. A
Arefat je sastavni ili je dan koji pripada Zulhidžetu, a Zulhidže je jedan od svetih mjeseci koji ima posebnu odliku i posebne propise. Drugo, dan Arefata pripada danima ili mjesecima hađa, koji se isto tako spomenuti u Allahovoj knjizi. Al hađu je šuru ma'lumat, fa men farada fihinna al hađa, fa la refese, wa la fusuka, wa la džilalati al hađa. Hađi je u određenim mjesecima, to jeste u Ševalu, Zulkade i Zulhidže. Pa ko odluči da u njima hađ obavi, ko se na to obaveže, nema slošaja u vremenu hađa i nema griješenja i nema rasprava. Treće, hađ pripada ili arefat pripada odabranim danima koji su spomenuti u Allahove knjizi. Uzvišeni Allah kaže لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرِ. Da bi prisustvovali onome što će im koristiti i da bi Allaha spominjali u određenim danima. Kaže Ibn Abbas, određeni dani, to je 10 dana, prvi 10 dana Zulhidžeta. A Arefat je sastavni dio tih dana. Četvrto, Arefat pripada i sastavni je dio prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta, koji je spomenuti u ajetu gdje uzvišeni Allah kaže wal fajr wal layalin ashr wash-shafa'i wal watr wal layli idha yasr hal fi zalika qasmun li dhi hijr. Tako mi zore i tako mi 10 noći, tako mi zore, tako mi 10 noći, tako mi parnog i neparnog i tako mi noć.
opći smisao Kur'ana i Sunneta, ali tako? Nije došao novi propis. I da uzvišen je Allah na tom mjestu, u tom danu, kaže, robovi moji, danas sam vam vašu vjeru potpunio. To je to. Potpuna, bez krvjavosti. Osma odlika. Ili sedma, koja je? Sedma. Sedma. Sedma odlika dana Arefata jeste to što post toga dana iskupljuje narednu i prošlu godinu od grija. Kako je došlo u hadisu Ebu Katarije kod Muslima u Sahihu. Dan, posta dan, post dana Ašure iskupljuje samo prošlu godinu. To je Musalov dan. Dan Ašure, Musalov dan. Musa ga alaih sallam postio. A Muhammedov sallam sallam dan je dan Arefata. Pa budući da je poslanik Muhammed sallam sallam najbolji poslanik, potpuno realno i objektivno da je njegov dan iskupljuje dvije godine, a da dan Musa alaih sallam, koji je također od odabranih poslanika, iskupljuje jedan dan. Osmo, dan Arefata je Bajram. Dan Arefata je šta? Bajram. Kako Bajram kad je sutra Bajram? Posta Arefata, tako? Dan Arefata je Bajram. Poslanik sam kaže u hadisu, koga bilježi vam je Budavud. Kaže, dan Arefata, Kurban, Bajram. I dani Tešrika, to je naš Bajram sljedbenika Islama. To su naši Bajrami sljedbenika Islama. Pa u šarijatu sedam dana su Bajrami. Imamo sedam dana koji su nazvani Bajramom. To su tri dana Tešrika. To je 11. i 12. tjedan Zulhidžet. To vam je ponedjeljak, utorak i srijeda. Dolazeći. Dan Kurban Bajrama, 10. Zulhidžet, nazvan Bajramom. Dan Arefata, nazvan Bajramom. 9. Zulhidžet. Ramazanski Bajram. Jer Bajram. Pa što je rekao Bajram? I Džuma je Bajram. Kaže poslanik, u ovom danu se sastala dva Bajrama. Bajram i Džuma. Pa je, ko je klanjao Bajram, ne može klanjao Džuma. Sedam dana u šarijetu je nazvalo Bajram. Iako Bajram u užem smislu značenja, to su dva dana, jer nije dozvoljeno klanjati Bajram namaz osim u ta dva dana. Ne smiju se ljudi dogovoriti da odgode ga, da ga klanjuju nakon toga. I haram ih je postiti. Dok je dane Tešrika, Mekru postiti. Ali je to velika odlika danu Arefata da je nazvan šta? Da je to, kaže, Iduna Ehdel Islam. To je naš Id, to je naš Bajram. Odlika. Osma bila, jel? Deveta odlika Bajrama jeste to što u tom se danu odlika Arefata. Deveta odlika Arefata jeste to što u tom danu uzvišeni Allah najviše ljudi oslobodi vatre džehennemske. Najviše ljudi. Kaže Sufjan, kaže Ibn Mubarek, Abdullah Ibn Mubarek, kaže došao sam na Arefat na večer, kada je sunce zašlo. I kaže, zatekao sam Sufjana Eseurija, kleći na koljenima i plaće. A Ibn Mubarek je umro 181. hidžreske godine. A Sufjan Eseuri 161. To su dva velikana kada bi prevrnuli islamsku historiju, ne bi našli njima slično. Pa sam ga upitao, kaže, reci mi, kaže,
najnesretniji u ovoj skupini ljudi? Ko je najnesretniji među ovim prisutnim ovdje na Arefatu? Kaže onaj ko smatra da mu Allah nije oprostio. Jer čovjek, braćo, da bi dobio, treba biti ubijeđen da će mu uzvišen Allah primiti dovu kojom dobi. Jer Allah ne prima dovu iz srca koje je nemarno, kako je došlo od isku Tirmizije. I koje je odsutno. Dovi, a on negdje odsutan. Boravio čovjek na Arefatu, Allah mu iskreno dobio i ne nada se iskreno oprosto Allahovu. Naravno, niko ne može garantovati da mu je Allah oprostio, to definitivno. Međutim, čovjek treba da živi u nadi da u tom danu uzvišeni Allah oprašta ljudima. Kazali smo da je dan Arefata u kome uzvišeni Allah najviše ljudi oslobodi čega? Vatre džehennemske. Dokaz za to je hadis koga bilježi ima Muslim od Ajše radijallahu ta'ala da je kazala, rekao je poslanik sa sve, nema nijednog dana u kome uzvišeni Allah više ljudi oslobodi vatre džehennemske od dana Arefata. Deseta odlika dana Arefata jeste to što uzvišeni Allah na taj dan hvali se pred svojim melekima. On nije potreban nikoga, ni ljudi, ni meleka, ni džina, nikoga, a sve je njega potrebno. Međutim, to što se uzvišeni Allah hvali, to je poruka ljudima. Hvali se ljudima koji stoje na Arefatu. Kad se kaže stoje, misli se borave. Ne mora se stajati, bitno je da boraviš tu. I kaže melekima, pogledajte, kaže, ove robove moje. Došli su mi, kaže, raščupani, uprašeni iz raznih mjesta. Posvjedočite, kaže, da sam im oprostio. I šedu eni kad gafartu nahum, zunubehum, walau kanet, će adedi katrisema, kaže, ja sam im grijehe njihove oprostio, da man bilo ti grija koliko kapi kiše. Znači, uzvišeni Allah u tom danu oprašta ljudima ono što ne može nam pasti da je oprostio. Jer ko ima grijeha koliko kapi kiše? Taj mora biti grešnik specijalac. A uzvišen je Allah to oprašta u tom danu. Došli su mi raščupani, uprašeni. Iz raznih mjesta. Pa je oprost Allahov uvijek veći od ljudskih grijeha. Dalje, koja? 11. odlika Arefata. Jeste to što Arefat hač? Došlo je u hadisu da je poslanik sam rekao, kaže El hač u Arefa. Arefat je hač. Kao da je rekao, ništa drugo nije hač. Ni tavaf, ni saj, ni nijet, ni ništa, samo Arefat je hač. Naravno, ne cira se to, definitivno. To niko nije kazao od učenjaka. Jer imaju još druga tri rukna. Hađa, a to su nijet, i to je tavaf, i to je saj. I imaju vađivi hađa. I imaju sunneti hađa. Međutim, budući da je Arefat najveći rukn, koji ima svoje vrijeme i kada prođe ne može se više nadomjestiti, kao da je sam hađ sročen u šta? U Arefat. Nije rečeno El hađu tavaf. Nije to rečeno, nego se kaže Arefat. Hađi Arefat. Zbog vrijednosti tog dana. Iz toga je, braćo,
uspješan čovjek onaj koji iskoristi taj dan. Možete u tom danu podići svoje ruke i u jednom momentu da izgovorite rečenicu iz srca, da ti Allah zbog te rečenice upiše svoju milost dok ga ne srkneš. Imam Buharija zabilježio od Sehla ibn Sa'da i Sa'idija rahimahullahu ta'ala, kaže, došla je jedna žena jednoga dana poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu, Allahov poslaniče, evo ti, kaže, ovaj ogrtač, on je, kaže, od mene svojim sam ga rukama isprala. Za tebe, Allahov poslaniče. Mahsus. Kaže, pa ga je poslanica obukao, kaže, nismo ništa ljepše vidjeli od tog ogrtača na njemu. Pa jedan od ashaba koji je prisutan, kaže, daj mi ga, Allahov poslaniče. Pokloni mi ga. Kaže, pa je uzeo, skinuo ga i poklonio ga tom čovjeku. I otišao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa smo, kaže, nakon toga kazali tom čovjeku, ružno si postupio. Kako ćeš tražiti od poslanika sallallahu alejhi ve sellem taj ugrtač, a znaš da on nikom ništa ne brani? Odnosno, nikom ništa neće uskratiti, zatraži od njega, daće ti sve što se može dati. Ne može ti dati poslanstvo, ne može dati ulogu poslanika, ne može, od dunjaluka će ti sve što, dati, što tražiš, sve će ti dati. Ružno si postupio, jer si znao, kaže, da on to tebi neće uskratiti. Kaže, vallahi ga, kaže ovaj čovjek, vallahi ga, kaže, nisam zatražio da bi ga oblačio, to mi ne treba. Nego sam, kaže, zatražio to da bude moj kefin. Da me umotate u njega kad umrem. Kaže, ravija hadisa, kaže, pa mu je bio kefin. On je izgovorio jednu riječ, pokloni mi ga Allahu poslaniče, kojom je zaslužio veliko dobro. Jer taj kefin koji je dotakao kožu poslanika sa osrame, to ima svoju posebnu vrijednost. Ta odjeća. Izgovorio jedno, ulazeći u to sada, da li je ashab, da li je bilo preče da to traži, da ne traži, marimo se toga. On je tražio u jednom momentu i izgovorio riječ koje su nakon toga koristile i u kaburu ako bude. I zato kada pogledamo naše prethodnike, vidjet ćemo da su koristili dan Arefata, a oni su morali se pozahmetiti dobro da dođu do Arefata. Nastojali su iskoristiti maksimalno. I osnovna preokupacija im je bila da li je uzvišen Allah oprostio. Kaže Sufjane Seuri, kaže, vidio sam, kaže, na Arefatu ljude grešnike. Što ćeš ti na Arefat? Ko tebe dovede na Arefat? Pa sam se, kaže, zapitao, hoće li Allah oprostiti ovim ljudima? Kaže, pa sam legao naveče spavati, pa sam usnio da mi se kaže, o Sufjan, kaže, pa mi smo, kaže, ljudima oprostili puno veće grijehe od ovih koje oni imaju. Kaže Ibn Sirin, kako je zabilježio Imam el-Fakih i u svom dijelu Ahbaru Mekke, kaže, govorili su i očekivali su, kaže, da vide blagodati dana Arefata, čak, kaže, djetetu, na djetetu koji je u majčinoj utrobi. Kada se rodi, bit će posebno djete. Zbog majčinog boravka na Arefatu. Ali pored toga nisu sebe smatrali da su oni ti koji bi trebali sloviti kao uzori ljudima, da su oni primjerni vjernici, slično o tome. Jer su govorili mnogi od njih, kažu, gospodar naš, nemoj, kaže, uskratiti ovim ljudima oprost, zato što sam ja među njima. Tako je govorio Bekir ibn Abdullah al-Buzani, jeste čuli za njega?
On je doživio 70 ashaba. To ima umeta. On je govorio, on je rekao onu poznatu izreku: Allahu dragi, poživi me kao bogataša, a usmrti me kao siromaha. Daj mi da živim raskošnim, lijepim životom, a kada umirem, usmrti me smrću siromaha, pa me proživi u društvu siromaha, jer će siromasi ući u džennet prije bogataša na pola dana. Na 500 godina. I tu istu izjavu rekao Abdullah ibn Mubarek. Podajte razuma. Nije rekao: Allah dragi, poživi me miskinom, da cijeli život živim kao miskin i da se patim. Rekao: poživi me da uživam i kada umrem, da umrem kao miskin. To može samo uraditi onaj koga uzvišenje Allah nadahne da dobi dobom koću. Jer ima ljudi dobe i onda oni protiv sebe. Imam Ibn Nasiruddin Dimeški ima djelo Odlike Arefata. Jedno djelo, jednu studiju malo. U njoj spominje da je jedan čovjek iz prvih generacija bio na Arefatu. I legao spavati. Pa je usnio dva meleka da pričaju. Kažu: koliko hađija ima ove godine? Na hađu kaže: ima i 600.000. 600.000 hađija. Kaže: od koliko je Allah primio hađ? Kaže jedan drugome: od šesterice sam. Pa se ovaj probudio sad u mukama, u strahu. 600.000 od šesterice Allah primio. Kaže: pa sam ponovo legao spavat. Kaže: pa sam ustio da ponovo. Prvi kaže, drugom jeste, kaže, ali Allah svakom od njih šesterce dao po 100.000. Pa je tako oprostio se. Allahova milost tog dana je neizmjerna. I zamislite kakva je blagodat da nama uzvišeni Allah daje sezone kojima kaže: robovi moji, hoćete me dobiti pa da vam se odazovem? Hoćete tražiti od mene? Danas ne uskraćujem nikome, tražite. Imam Tabarani je zabilježio Enesa ibn Malika sa dobrim lancem, kako kaže Imam el-Munziri, da Enes ibn Malik rekao: govorili su, ko je govorio? Avomci. Ko je govorio? Kada sad kaže govorili su, ko je govorio? Vi stidite li? A ko je govorio? Kada sam kaže govorili su, ko je govorio? Pa ashabi, ja rab, ashabi. Enes ibn Malik je od poznije skupine, on je među zadnjim ashabima koji su umrli. Enes ibn Malik je umro 93. hidžreske godine. Iste godine kada je rođen Malik ibn Enes, imam Medine. Enes ibn Malika uzvišen je Allah zamijenio Malikom ibn Enes. Radi Allah anhu međumaj. Kaže, govorili su, misli, govorili su ashabi, velikani naši. Kaže, ovi 10 dana Zulhidžeta, kaže, prvi svaki dan vredi za 1000 dana. A Arefat vredi za 10.000 dana. To su riječi ashaba, prenosi ono što je bilo. Nije to hadis. Nije hadis. Ponekad imamo mišljenja ashaba. Kao što smo imali mišljenje o čemu? O zadnjem ajetu koga smo spominjali. Čuvajte se dana o kome ćete šta? Allahu vratiti. Kažu zadnji ajet. To su mišljenja ashaba. Nema hadisa u kome se kaže da je zadnji ajet koji je objavljen u Kur'anu šta? Ajet u suri Bekara, u suri Nisa, u suri Teube i tako. Nema hadisa u tome. Nego ima riječ ashaba. A kad nema hadisa, onda su najpreće riječi šta? Ashabi, tako. Pa kada Enes ibn Malik kaže, govorili su, misli ashabi, kolika je vrijednost, ne mora biti da je to, jer to nije potvrđeno, jer tako, nečim što je izvor šerijata. Iako, teško je,
tako nešto govoriti po svome šta? Nahođe. A sahabi da kažu, svaki dan za 1000 dana, a refat za 10.000, ne ide to po svome nahođe. Pa tako. Aisha radijallahu ta'ala kaže, nijedan dan mi nije draže postiti od dana Arefata. Dan Arefata posebno za post, naravno to se ne tiče hađija, jer poslanik sa osam nije postio na Arefatu. Nego mu je došla da posuda pa je popio pred ljudima, znači nije postio na Arefatu i hađije ne postio na Arefatu po ispravnijem mišljenju, osim Allahu dragi onda ko ne može zakljati kurban, ko nema pa da posti, da to bude jedan od dana, to je drugo, u protivnom hađije ne postio na Arefatu da bi se pripremili za dovu, da bi bili, jer čovjek koji je tako iscrpljen, iznemogao našto u drugoj polovini dana, još biva slabiji. Ne, budući da je Arefat dova, i zbog toga se spajaju namaz. Tu nema potrebe, ti si tu odsio, ti svakako tu doći ti k Indiju, zašto spajaš namaze? Zašto prevlačiš namaz iz jednog namazskog vremena u drugo zbog dove? Da imaš vrijeme da doviš, ne moraš ići ni abdestiti, ni slušati ezan, ni kamet ponovo, ni ponovo sjetika, nego spojiš namaz i skratiš. Da bi imao vrijeme za dovu. Pa je dan Arefata, veliki dan i sretan je onaj koga iskoristi na najbolji način kako može. I vidjet ćete dok začujete akšamski jezan i dok sunce zađe, počet ćeš sebe obračunavati što nisam, što nisam. Kod ustada, kod odov, što uradi, levo, desno, tako. Ali je to već prošlo. Da omučini blagoslovljeni u ove dane u kojima se nalazimo, posebno dan Arefata i dan Kurban Bajrama, koji je najbolji dan u godini. Najbolji dan u godini je kod većine učenjaka Kurban Bajram. Posle njega dolazi Jomul Kar, to je 11. Zulhidžet. Kod šafijskih učenjaka je najbolji dan dan Arefata. Da nam olakša obavljanje obreda, da primi naša dobra djela, da nas naučini nesretnim i da nas proživi sa svojim robovima od kojih je primio njihova dobra djela, da pređe preko naših loših postupaka i da nam od naših djela učini najboljim zadnja od njih. الله تعالى وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.